7. Tuzla Film Festival u narednih 8 dana okupit će brojne ličnosti iz svijeta filma, ali i zaljubljenike u ovu vrstu umjetnosti. Kao i prethodnih godina, osim projekcija filmova u okviru festivala, bit će organizirana i kafa sa poznatim, druženja sa glumcima i rediteljima sa južnoslavenskih prostora i svijeta, te brojne radionice. Tuzla Film Festival i ove godine donosi nove mlade reditelje koji su radili filmove baš za Tuzla Film Festival. S tim u vezi imamo negdje oko 70-ak reditelja mladih u proteklih 7 godina koje smo razvili, da tako kažemo, kroz Tuzla Film Festival. Neki od njih su kao mladi dolazili ovdje, pa su kasnije otišli na akademiju. Evo, neki od njih su već i završili akademiju od prvog Tuzla Film Festivala. Selektori su i ove godine imali težak posao. Treba očekivati da ovaj festival i dalje raste iz godine u godinu, jer ovo je jedan ogroman posao. Sa toliko vam 800 filmova ili 600 prijavi na raznim tim selekcijama, a treba da odaberete jedno 20 puta manje, onda sigurno da i pred selektorima je jedan ozbiljan posao da naprave ono što je najbolje. Festival će otvoriti film Južni vetar reditelja Miloša Avramovića nakon svečane ceremonije u petak u 19 sati i 30 minuta u Bosanskom kulturnom centru, dok su sve ostale projekcije u Narodnom pozorištu Tuzla. Narodno pozorište Tuzla već dugi niz godina, ali od samih početaka podržava Tuzla Film Festival. Mi zaista smatramo da je to jedan sasvim prirodan proces. Kulturno umrežavanje sasvim sigurno neophodno da bi se stvorili kvalitetni sadržaj i mi u tom smislu stavljamo sve svoje resurse na raspolaganje Tuzla Film Festivalu. Dodjela vile Tuzla Film Festivala je 19. oktobra. Recimo i da će u okviru festivala biti predstavljena monografija Festivalski život pokretnih slika autora Srđana Vukadinovića i Borisa Balte.